Poštovana i cijenjena braćo, Allahu Dželešanu se zahvaljujemo, od njega pomoć i uputu tražimo i molimo. Salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika, na sallallahu alejhi ve sellem, donosimo na njegov čestiti i uzeli grod, na njegove ashabe. Molimo našeg gospodara da se imama smiluje i da svoju milost ukaže i dušama naših merhuma, posebice naših šehida. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, započeli smo ciklus hutbi o grijesima koji mogu da dovedu jednog vjernika muslimana u stanje da izgubi svoju vjeru i da prestane biti vjernik čineći pomenute grijehe. Zašto? Jer ti grijesi uglavnom sadrže onaj osnovni i neprikosnoveni grijeh koji uzvišeni Allah Dželešanu ne prašta, a to je širk i pridruživanje njemu druga u bilo kojem pogledu. Danas prvo u pogledu dva grijeha koja ćemo danas analizirati, govorimo o sihru. Sihr je vrađbina. Sihr je, kako pojedina ulema pokušava definirati, stvar putem koje vraćar pokušava da neku osobu putem šejtana navede da nešto čini. Može da bude u dva pravca. Može da čovjek kad nagovara, odnosno da ga, da kažemo, podstiče da nešto čini ili da nešto ne čini. Odnosno da ga nečemu primamljuje ili da ga od nečega odvraća. Kada je u pitanju postojanje pomenutog grijeha i pomenute stvari, uzvišeni Allah Dželešanu nas podučava u Kur'anu Kerimu o tome, kada kaže uzvišeni Allah Dželešanu govoreći o dvojici meleka koje je poslao narodu Babilona, jednom u povijesti u davninama, veoma poznatom gradu, kada je poslao dvojicu meleka da budu iskušenje tom narodu i da taj narod upravo podučavaju sihru. Na način kako uzvišeni Allah Dželešanu kaže da oni nikome ne bi prišli i nikome ne bi, dakle, pošli da daju spoznaju i znanje o ovom grijehu kako da se sprovodi, kako da se čini, dok kako uzvišeni Allah Dželešanu kaže, a njih dvojica nikoga ne bi ništa naučili dok mu ne bi rekli: mi samo iskušavamo, a ti nemoj biti nevjernik. Govoreći ovim riječima, Allah Dželešanu i drugim svakako kuranskim ajetima, Allah Dželešanu potvrđuje ovu pojavu, dakle ovu mogućnost. Sa druge strane, ovaj ajet i kerim je i temelj ovoga o čemu govorimo. Meleki doslovice kažu čovjeku kojeg su podučavali u tadašnje vrijeme, da su oni od Allaha Dželešanu poslani da budu iskušenje. Da ono znanje je iskušenje. Ukoliko ga prihvatiš, prihvatio si znanje potem kojeg ćeš biti nevjernik. Ukoliko ga odbaciš, okrenuo si leđa svoja onom iskušenju koje je Allah Dželešanu pred tebe stavio. Kada je u pitanju ovaj, da kažemo, ova pojava i situacija, o njoj treba progovoriti. Zašto? Jer je ona dosta prisutna. Prisutna je kako među Bošnjacima, tako među svim narodima ovoga svijeta, i često je ona uzrok pojedinih problema koje ljudi imaju u svojim svakodnevnim životima. Zašto? Jer uzvišeni Allah Dželešanu je upravo to kao iskušenje dao. Dao iskušenje onome koji se sa time bavi, ako time, dakle, krene putem da doista čini ono što Allah Dželešanu nikako neće biti drago, a sa druge strane svima drugima daje iskušenje u pogledu mnogih stvari, pa i te stvari. Kada je u pitanju samo, dakle, poimanje ovog grijeha, veoma je bitno da kažemo koji počinioc ovoga grijeha se smatra nevjernikom prema mišljenjima islamskih učenjaka. Svakako, neki su rigorozni, pa kažu ko se god dotakne ovoga grijeha u bilo kojem pogledu je nevjernik. Nema, dakle, za njega drugog puta. Međutim, pretežno je ono mišljenje koje zastupa jedna, da kažemo, argumentovana ulema, koja kaže, prije svega, kafir je onaj koji se bavi sihrom, dakle, koji se bavi tim poslovima i
uslijed bavljenja tim poslovima čini širka Allahu dželešanu. Jer najčešće oni koji se bave tim poslovima, oni treba da se moli nečemu drugom ima Allahu dželešanu. Ili se moli šeitan, ili se moli zvijezda, ili se moli drugim raznoraznim stvarima. U biti, oni čine širka Allahu dželešanu. Ako oni čine takav vid sihra, dakle da putem toga ljudima prave spletke u njihovim životima, onda su nevjernici. Prema mišljenju sve u redu. Dakle, onda su od onih koji će Allah dželešanu doista kazniti kao nevjernike. Dočim, ako su oni, da kažemo, nemaju u tom svome, da kažemo, doticaju sa sihrima, nemaju oni težnju da Allahu dželešanu pripisuju druga u bilo kojem pogledu, i to su uglavnom osobe koje se dotiču sa sihrom. Dakle, dotiču se na način možda da nekome pravi sihr, da kažemo, naručuju. Ili da se dotiču na takav način da potpomažu one koji prave sihre i slično. Pa oni ne učestvuju direktno u tom grijehu na način da oni treba u nečemu da učine Allahu dželešanu širk. Oni se smatraju velikim griješnicima koje će Allah dželešanu kazniti svakako, ali nisu nevjernici. Nisu nevjernici. Ovdje ističem još jednu stvar, kako rekao, ne želim da se o ovoj tematici, ovdje ne treba previše ni govoriti, ali je treba s vremena na vrijeme napomenuti i spomenuti. Veoma je bitno da se zna da se u slučajevima, da kažemo situacijama, kada čovjek ili žena ili bilo ko dođe u situaciju, da se dogodi neke stvari, da su napravljene nekom u vidu sihra, da se sihr može liječiti na dva načina. Jedan je put da se sihr sihrom otklanja. I nažalost, kod Bošnjaka je najčešće to. Da kada se dogodi ovako nekakva problematika, onda se, što ono narod klin klinom kaže, izbija. E ovdje se sihr sihrom izbija. Odnosno, sihr se sihrom otklanja i to je veliki grijeh. Onda i onaj ko je bolestan, nažalost, ko je u teškoj situaciji, ko je u problemu, i sam učestvuje u sihru. Neko mu je napravio, on će da bi se izliječio i on učestvovati u tome na način da će odilaziti pojedincima i osobama koje će mu samo praviti drugi vid sihra da bi mu onaj prvi koji mu smeta od strane. A drugi vid jeste onaj dozvoljeni i jedini ispravni, a to je da se liječi putem učenja Kur'ana i dova onoga što je Allah dželešanu propisao u ovakvim trenucima, što je dakle poznato u islamskoj praksi. Dalje, ovdje isto tako želim napomenuti šta je sa osobama koje dakle dotiču se sa sihrom u smislu da odilaze sihr bazama. Ovo je veoma bitno, jer braća u islamu mora se čuvati ovoga. Ovo su opasne stvari, kako sam i prošlih puta na hutbama govorio, stvari koje uništavaju vjeru, koje poništavaju, koje je jednostavno istope i ona nestane kod nas. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, ko ode vraćaru, dakle sihirbaz u vraćaru, i upita ga samo o nečemu, neće mu namaz biti primljen 40 noći. Grijeh dakle, toliki je grijeh onome ko bi samo otišao i upitao sihirbaza o nečemu. Nema veze o kojoj stvari. Da u 40 dana ne bi namaz uopće bio primljen. Bez obzira što bi ga obavljao, što bi molio Allaha dželešanu, tako i sa dovom i sa svim drugim stvarima. Ali ovo podrazumijeva da ode sihirbazu i samo da ga pita, da ne vjeruje mu ništa. Da ga samo ispita, da nako provjeri. A druga situacija, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko ode vraća, pa ga za nešto upita i u to povjeruje što mu kaže. Zanijekao je ono s čim je poslan Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Onaj koji bi povjerovao onome što mu sihirbaz kaže, on je u biti svojim postupkom zanijekao sve sa čim je poslan naš pejgamber sallallahu alejhi ve selleme. Zanijekao je vjeru. Zanijekao je islam, zanijekao je Kur'an, zanijekao je sunnet poslanika, zanijekao je u biti sve ono što treba dakle, da kao musliman priznaje. I u pogledu ovoga grijeha, situacije i okolnosti,
Ja ovdje samo želim još jednu stvar istaći, dakle, spomenuti. Svi su ljudi u opasnosti od ovoga grijeha. Ako je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio zahvaćen opasnošću ovoga grijeha, jer je Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme jedan jevrej napravio sihr. I taj sihr djelovao na njega. Ko smo onda mi da sihr na nekoga ne može da djeluje? Dakle, može da ima utjecaj na svakoga. Ali zato vjernici muslimani treba da se odsihira, i ovo je moja preporuka, dakle, i ono što ja želim posljedice danas istaći govoreći o ovom grijehu, da ne ostane sve na grijehu jer on doista problematičan. Braćo, u islamu namaz, abdest, post i činjenje onoga što Allah Dželešanu voli, a ostavljanje onoga što Allah Dželešanu ne voli. Ljudi danas često dođu u problem sa ovim problemom, dakle dođu u probleme, niti imaju namaza, niti imaju posta, niti znaju uzeti abdest, niti znaju šta proučiti i onda očekuju da neko od njih može nešto odstraniti, da im može u nečemu pomoći, a oni cijeli sebi život odmažu. Braćo u islamu, čuvajte sebe i svoje porodice na ovaj način koji sam istakao. Ne do Allah Đelešanu nikome od nas da zapane u probleme sa ovim stvarima, ali najmanje smo dakle tome podloženi ukoliko ovoga kod nas ima, ukoliko se na ovakav način čuvamo i ukoliko dakle mi kao muslimani, kao vjernice, na ovakav način od toga od uzvišenog Allaha Đelešanu štitimo. Sa druge strane, Allah Đalešanu nam je objavio i dvije sure, kule udubira bil felek, kule udubira bil nas, učite ih, braćo, u islamu što češće na svim mjestima, moleći Allaha Đalešanu da nas zaštiti ovo iskušenje. I u današnjoj hutbi želim spomenuti i drugi grijeh, daleko kraće nego ovaj prvi, koji je zahtijevao da malo neke teme uđemo o njemu, a može se povezati sa ovim prvim. Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu kaže oni su sami sebi zaštitnici i njihov je od vas onaj koji za zaštitnike svoje prihvati. Allah Đelešanu u ovom kur'anskom ajetu govori o nevjernicima. Govori o neprijateljima islama. I Allah Đelešanu doslovice kaže oni sami među sobom sebe štite. Ukoliko vi budete ti koji ćete im se pridružiti i boriti se, dakle, protiv muslimana, podupirući ih ili boreći se zajedno s njima, i vi ćete biti poput njih, i vi ćete, dakle, biti nevjernici, bez obzira što za sebe smatrate da ste muslimani. Šta ovo znači? Ovdje smo prethodno, kad smo ovaj grijeh spominjali, radi se o ljudima, dakle, i ženama svakako, koji nanose zlo drugom čovjeku, često svakako musliman, nanose mu dakle, odnosno udružuju se sa neprijateljem, sa šejtanom, da čine nešto loše nekome. Ovaj drugi grijeh koji sad spominjemo se tiče ovog materijalnog stanja. Kada se musliman pridruži nevjernicima u napadu vjernika, muslimana, kada, i to je nažalost isto današnja pojava, evo čak u današnje vrijeme, to, odnosno u današnjih nekoliko kažem, u mjeseci vidimo to prisutno, da ima jedan broj muslimana, a to smo nažalost viđali čak i uz rat kad nam je bilo najteže, ima jedan broj muslimana koji su spremni da se stave na stranu neprijatelja islama i koji su spremni da se bore protiv muslimana. Bilo podupirući te koji se bore protiv muslimana, bilo da zajedno sa njima staju u redove i da se bore protiv muslimana. Taj grijeh je takav da se oni koji se pridruže nevjernicima u borbi protiv vjernika su nevjernici. Nisu, dakle, od onih koji mogu biti smatrani, dakle, onim pravim vjernicima. Zato se čuvati u svakom pogledu treba i ovoga. Muslimani znaju nekada lahkomisleno i, što bi se reklo, bez plaho pameti pridružiti se mnogo jakim neprijateljima islama, boreći se protiv muslimana. To je opasnost isto tako koja vrijeba na putu na kome se mi u današnje vrijeme nalazimo, pa nam kao muslimanima, vjernicima valja i o tome povesti računa. Ja na kraju molim Allaha Đelešanu
da nas iskušenja sačuva koja nećemo moći podnijeti, da uzvišeni Allah Dželešanu nama milost ukaže i da nas zaštiti od spletki, da nas zaštiti od neprijateljstva i da nas zaštiti od svega lošega što nam ljudi pokušavaju da urade, da Allah Dželešanu kao naš gospodar pokuša, da nam uzvišeni Allah Dželešanu u pogledu toga pomogne i da nam Allah Dželešanu bude na pomoći, te da od nas odstrani neprijateljstvo onih koji nam doista ne žele dobro. Da uzvišeni Allah Dželešanu da su puti napraviti. Amin.